Dobro večer, poštovani gledatelji, vrijeme je za Dnevnik N1. Dobro večer, vijest dana. Suspendovan policijski službenik SIP-e Marko Pandža nakon objavljenog snimka u slučaju Tegeltija. Građani protestima ispred zgrade Visokog sudskog i tužilačkog vijeća tražili ostavke čelnih ljudi pravosudnih institucija, efikasniji rad, nepristrasnost i profesionalnost. Danas zasjedalo i Visoko sudsko i tužilačko vijeće. A u Dnevniku večeras gledajte i ove novosti dana. Predstavljen ovogodišnji paket proširenja Evropske unije. Bosna i Hercegovina dobila pozitivno mišljenje za kandidatski status. Hoće li dobiti status kandidata, odlučit će 28 zemalja članica unije. Reforme su neupitne, još jednom poručeno iz evropskih institucija. Propao još jedan pokušaj dogovora lidera SNSD-a i SDA o formiranju vlasti. Istovremeno, Vijeće ministara Bosne i Hercegovine bez blokade usvojilo tekst odgovora na pismo komesara za proširenje o stepenu realizacije reformskih mjera. KFOR tvrdi da je Beograd znao za akciju na sjeveru Kosova. Predsjednik Srbije poručuje ne govori istinu. U Kosovskoj Mitrovici je održan protest s porukom nismo se uplašili. Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno i svježije vrijeme uz povremenu kišu i pljuskove. Direktor Državne agencije za istrage i zaštitu privremeno je suspendovao policijskog službenika SIP-e Marka Pandžu. Saznajemo da je postupajući po zahtjevu Odjeljenja za unutrašnju kontrolu disciplinska komisija pokrenula postupak zbog postojanja osnova sumnje da je Pandža počinio teže povrede službene dužnosti, ponašanje koje narušava ugled policijskog organa i zloupotrebu službenog položaja. Biće suspendovan do okončanja disciplinskog postupka. Podsjećamo, inspektor Marko Pandža na nedavno objavljenom snimku magazina Žurnal prima novac od biznismena iz Krajine Nermina Aleševića kako bi predsjednik VSTV-a Milan Tegeltija ubrzao predmet u Sarajevskom tužilaštvu. Povodom ove posljednje afere ispred zgrade Visokog sudskog i tužilačkog savjeta održani su protesti građana na koje je prije nekoliko dana putem društvenih mreža pozvao ministar bezbjednosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić. Okupljeni građani zatražili su ostavke predsjednika i svih članova Visokog sudskog i tužilačkog vijeća. Na proteste su došli i Muriz Memić, otac ubijenog Dženana Memića, te članovi grupe Pravda za Davida koji su u Sarajevo stigli iz Banja Luke. Bio je prisutan i biznismen iz Velike Kladuše Nermina Lešević, jedan od učesnika afere Tegeltija. Podsjetimo, protesti su organizirani nakon poziva ministra Mektića na Twitteru da bi spasili i državu i sebe, neophodno je oboriti ovakav kriminalni VSTV. Biću na čelu tog pokreta, poručio je tada Mektić. Proteste ispred suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine pratila je naša reporterka Adisa Imamović, koju uključujemo uživo. Adisa, kakav je bio odziv na ovaj skup i koje poruke su se sve mogle čuti? Nekoliko stotina građana iz različitih dijelova Bosne i Hercegovine danas je nekoliko sati provelo ovdje na mirnom protestu ispred pravosudnih institucija Bosne i Hercegovine. U prvom redu su tu bili članovi grupa Pravda za Dženana, Pravda za Davida, jer su mahom nezadovoljni svime onim što su pravosudne institucije učinile kada je reč o rasvjetljavanju ubistava kako Dženana Memića, tako i Davida Dragičevića. Građani su nosili transparente na kojima su bila ispisana imena pojedinih nosilaca pravosudnih funkcija i to u negativnom kontekstu, a ono što su poručili gotovo svi jeste da smatraju da je neefikasno i korumpirano pravosuđe u stvari glavni krivac zbog lošeg stanja u Bosni i Hercegovini. Bio je prisutan i ministar sigurnosti, kako ste kazali, Dragan Mektić, ali između ostalih i poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske Draško Stanivuković, koji je pokazao između ostalog da je ovo danas bila borba za život, borba za državu Bosnu i Hercegovinu, jer pravosuđe i politika su međusobno povezani i štite jedni druge, time rade na urušavanju institucija Bosne i Hercegovine. Proteste je pomno pratio i moj kolega Boris Brezo. Evo detalja. Jake policijske snage osiguravaju zgradu pravosudnih institucija. Nekoliko stotina građana okupilo se u 5 do 12. Transparenti sa porukama nositeljima pravosudnih funkcija. Na čelu protesta inicijator Dragan Mektić.
Okupljeni su nosili fotografije nastradalih mladića Dženana Memića i Davida Dragičevića. Na proteste su, kažu, došli da bi ukazali na lošu situaciju u pravosuđu. Svi treba da izađemo iz kuće, da nešto radimo, da nešto se okupljamo, da se vidi da nam nije dobro. Mislim da je ključ svih ovih problema i glavna odluka u visokom predstavniku Alentinu Incku. Bakir, Dodik i Čović imaju svoje privatni sudije i privatni tužioci. Poruka za ove ovdje, ne samo ostavka za jednog, nego za cijeli sistem. Ostavka za ovo nepravosuđe, ovo je potonuće jednog sistema. Građani zahtijevaju da se uspostavi neovisno pravosuđe u Bosni i Hercegovini koje će biti u stanju, kako oni kažu, da procesuiraju korumpirane pojedince koji su visoko rangirani u državi. A to se ne može dogoditi, ističe Mektić, sve dok su na čelu pravosudnih institucija korumpirani ljudi. Zbog nepostojanja pravde, vladavine zakona, ovdje država sve više i više tone, sve nesigurnosti nema, da kažem tako, nije ni nadgradnje. Vi ne možete u jednoj pravno nesigurnoj državi razvijati ni ekonomiju, ni svi druge oblasti u društvenom životu. Ja sam lično tražio hapšenje da Lidije Burzić uskoro, obećali smo da ide istraga, hajmo reći da im vjerujem. Tegeltija mora podnijeti ostavku, evo sad ćemo predati zahtjeve za ostavkama. Nekoliko stotina građana skandiralo je u isto vrijeme dok se u susjednoj zgradi održavala sjednica Visokog sudbenog i tužiteljskog vijeća. Tražili su smjenu predsjednika vijeća Milana Tegeltije i svih članova ovog tijela. Nermina Lešević, privrednik iz Velike Kladuše koji je izabilježio ono što se kasnije ispostavilo kao još jedna pravosudna afera koju je objavio žurnal Magazin na kojoj se nalaze inspektor Sipe i predsjednik Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Milan Tegeltija. U razgovoru za N1 danas je kazao kako se na ličnom primjeru uvjerio u neefikasnost pravosudnih institucija i nije mu, kako kaže, ništa drugo preostalo nego da na jednom takvom snimku prikaže kako sve to unutar i funkcioniše. Ono što sam ja napravio, to je, možemo nazvati, samo odbrana od pravosudne mafije u Bosni i Hercegovini. Jer oni su me natjerali na to. Drugog izlaza nema i ne postoji u državi Bosni i Hercegovini ustanova kojoj se ja nisam obratio. I ovo je bilo, znači, zadnji atom snage da dokažem kako oni rade. Strah jeste bio, ali život je takav. Jednom se živi i za narod treba živjeti. Oglasili su se i pojedini članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine. Šefik Džaferović i Milorad Dodik imaju potpuno oprečne stavove kada je reč o aferi Tegeltija. Ovdje se stvari moraju objektivizirati i izmjestiti izvan bilo kakvog drugog diskursa, osim diskursa koji se tiče činjenica i koji se tiče Zakona o Visokom sudskom i tužilačkom vijeću. Zakon o Visokom sudskom i tužilačkom vijeću je postavljen tako da nijedan član vijeća, pa ni predsjedavajući, ni predsjednik tog vijeća, nemaju ovlaštenje, ne imaju bilo kakvu komunikaciju sa strankama u postupku, niti da imaju bilo kakvu komunikaciju sa sudijama i tužiocima u poslovima koje obavljaju sudije i tužioci. Zar nije normalno u svim zemljama svijeta, pogledajte demokratskim zemljama svijeta, suveren ili izvršna struktura vlasti imenuje sudije i tužioci i odgovaraju parlamentu. Kada dođe izvještaj o radu suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine na parlament BiH, to opšta sprdnja. Možete da pričate što god hoćete. Donosite kako hoćete da zaključke, oni su izvan toga. Neko je napravio nakaradni sistem koji ne može uspjeti u Bosni i Hercegovini. A to se najbolje vidi na pravosudnom sistemu. I hitno treba dogovoriti. Sudski i tužilački savjet da provodi procedure, da izvrši zakonodavnim organima, izvršnim organima za različite nivoje vlasti. Recimo, ako se bira sudija suda BiH, parlament BiH imenuje jednog od trojice koja određe i rangira sudski tužilački savjet. A taj mora da zna da se vraća sa svojim izvještajem na parlament. Onda bi mogli imati veću odgovornost. Ovako nema nikakvu odgovornost.
Građani su se razišli oko 13 sati, no vrlo brzo ministar sigurnosti Dragan Mehtić na svom Twitter nalogu poručio je kako će protesti biti organizovani ponovo, a među građanima danas su se mogli čuti i stavovi da bi ovoga puta protest trebalo preseliti pred ured visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini. Adisa, danas je, kao što smo i čuli, zasjedalo Visoki sudski i tužilački savjet. Koji su zaključci današnje sjednice? A zasjedali su zaista dugo, čitav jedan radni dan uz niz pauza, no desilo se i nekoliko imenovanja. Tako je Sabina Sarajlija imenovana za glavnu tužiteljicu kantona Sarajevo, tužilaštva kantona Sarajevo, na mjesto koje je donedavno obnašala Dalida Burzić, koja je također nedavno imenovana na poziciju sutkinje suda Bosne i Hercegovine. Imenovan je i glavni tužilac posavskog kantona Luka Dabić. Inače, ovo mu je četvrti mandat na čelu te institucije. Također i Vladimir Špoljarić imenovan je na mjesto sudije, glavnog sudije kantonalnog suda u Sarajevu. Sjednica je prekinuta, nastavak je sutra. Članove Visokog sudskog tužilačkog vijeća sutra bi trebali imenovati također glavne tužitelje Tuzlanskog kantona i Unsko-sanskog kantona, ali vrlo interesantna bi trebala biti i rasprava o pismu koje su nedavno uputili predstavnici OSCE-a, delegacije Europske unije u Bosni i Hercegovini i američke ambasade, i to na adresu VSTV-a, u kojemu nekoliko navrata kritikuju rad ove institucije, pogotovo kada je riječ o imenovanjima sudija i tužilaca. Bila je ovo Adisa Imamović uživo iz Sarajeva. Bosna i Hercegovina u konačnici može postati članica Evropske unije. Pregovori o prijemu Bosne i Hercegovine u Uniju treba da budu otvoreni kada zemlja dostigne neophodni stepen kriterijuma za članstvo, naročito u oblastima stabilnosti institucija, garantovanja demokratije, vladavine prava, ističe se u mišljenju Evropske komisije o stanju u Bosni i Hercegovini. Nakon objavljivanja mišljenja Evropske komisije iz Brisela poruke da je ono od ključne važnosti u odnosima Evropske unije i Bosne i Hercegovine, te da je Unija predana da pruži smjernice i podršku zemlji u provođenju neophodnih reformi. Prvi korak, kaže komesar Hahn, je formiranje vlasti. Zašto to naglašavam? Pa ne možemo preporučiti zemlji potencijalnoj članici da od nas traže da idemo dalje u ovom pravcu ako ne postoje sugovornici u vlasti u Bosni i Hercegovini. O temi Bosna i Hercegovina očekivani govornici na vanrednoj sjednici vanjsko-političkog odbora Evropskog parlamenta. Za zastupnika Jasenka Selimovića vremena su se i tekako promijenila. Moramo se sjetiti, Bosna i Hercegovina je bila na čelu liste prije otprilike jedno 10 godina. Sad nije više na čelu. Znači, opao je taj neki tempo reformi, stvari se ne održavaju, vlada nije oformljena, nema i ljudi koji mogu da sprovedu to što se od Bosne i Hercegovine traži. Imamo političku nestabilnost u Bosni i Hercegovini zbog nefunkcionalnog izbornog zakona. To je nešto što je neophodno implementirati za mir i stabilnost unutar zemlje. Bez obzira na brojne nedostatke u Bosni i Hercegovini, ovo je ohrabrujući potez, kaže izvjestilac Evropskog parlamenta za Bosnu i Hercegovinu. Ja se nadam da će ljudi u vijeću sagledati ono što se dešava i shvatiti značaj kandidature za Bosnu i Hercegovinu. Naravno, treba će nam vrijeme da provarimo analizu. Uz potrebu hitnog formiranja vlasti, 14 je ključnih prioriteta koje zemlja treba ispuniti da bi dobila preporuku za otvaranje pregovora o pridruživanju Evropskoj uniji. Iznad svega, naglašava se potreba, apsolutna potreba napretka u vladavini prava. Potom Bosna i Hercegovina treba unaprijediti funkcioniranje pravosuđa. Građani ove zemlje zaslužuju nezavisno funkcionalno pravosuđe koje može učinkovito da radi svoj posao. Vigemark se sastao sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine te predsjedavajućim vijećem ministara te im uručio dokument. I koliko sam mogao da pročitam tamo, to mišljenje nigdje ne piše na to. Dakle, ono što sam ja predlagao jeste da mi formiramo savjet ministara i da savjet ministara nastavi baviti svim otvorenim pitanjima. Analitičari smatraju da je od mišljenja Evropske komisije puno važniji analitički izvještaj koji prati mišljenje, a također je danas objavljen. Riječ je o 184 stranice na osnovu kojih se, kažu, nikako ne može zaključiti da je riječ o pozitivnom mišljenju. U najkraćem, predaleko smo od potrebnih ciljeva. O dopunskom dokumentu jedino je govorio Denis Zvizdić. Ono što je najvažnije jeste da je Bosna i Hercegovina dobila jasne preporuke šta treba da završi na putu evropskih integracija kako bi u stvari mogla napraviti naredni iskorak ka članstvu evropskim integracijama.
te preporuke su bazirane isključivo i jedino na standardima i zahtjevima Europske unije i zbog toga ne mogu biti predmet nikakvih unutrašnjih kompromisa. Kompromisa između ostalog bit će lišeno i pravosuđe koje je posebno potencirano u analitičkom izvještaju. Tamo između ostalog stoji da je samo mali broj istraga pokrenut i finaliziran u prošloj godini. Put do Europske unije bit će dug i uzbrdo sa mnogo stepenica. Amir Krivošija, N1 Sarajevo. Formiranje vijeća ministara Bosne i Hercegovine ključna je stvar, poručila je visoka predstavnica Europske unije za vanjsku i sigurnosnu politiku Federica Mogherini, naglašavajući da Bosna i Hercegovina mora provesti niz reformi kako bi mogla postati članicom Europske unije. U Sarajevu istovremeno je propao još jedan pokušaj dogovora o formiranju vlasti na nivou Bosne i Hercegovine. Sastanak su održali lideri SNSD-a i SDA, ali bez rezultata. Zasjedalo je i vijeće ministara Bosne i Hercegovine i usvojilo tekst odgovora na pismo komesara za proširenje Johanesa Hana o stepenu realizacije reformskih mjera uvezivanja. Izvještava Tina Jelin Dizdar. Sjednica vijeća ministara Bosne i Hercegovine danas je ipak održana i to 172. po redu redovna i to iz četvrtog pokušaja. Podsjetimo da prošle sedmice na sjednici se nisu pojavili ministri iz reda hrvatskog naroda, ministri HDZ-a. To su neki ministri s druge strane okarakterisali namjernom blokadom rada vijeća ministara, odnosno kako su kazali dogovorom SNSD-a i HDZ-a. No, ministri su danas sudjelovali u radu sjednice na kojoj između ostalog i dat odgovor Johanesu Hanu, a vezano za reformski put Bosne i Hercegovine. Obzirom na sveobuhvatnost i značaj ovoga dokumenta, naravno da nije bilo dovoljno vremena da uradimo suštinsku i detaljnu analizu dokumenta koji je prezentiran na preko 170 stranica. Na tome ćemo raditi narednih dana, kako vijeće ministara, tako i sve druge nadležne institucije Bosne i Hercegovine. Vijeće ministara danas je pokazalo kako ipak nije u blokadi, no s druge strane u blokadi su i dalje pregovori vladajućih političkih partija u Bosni i Hercegovini oko formiranja vlasti na državnoj razini. Naime, sastanak Dodik i Izetbegović danas je prošao bez rezultata. Lider stranke Demokratske akcije nije želio davati izjave za medije. Milorad Dodik ranije je kazao kako ne očekuje ništa od ovog sastanka, obzirom da stranka Demokratske akcije i dalje, kako je kazao, insistira na akcionom planu za članstvo u NATO, na što SNSD neće pristati. Oni insistiraju na toj priči o planu za članstvo, koje mi ne možemo prihvatiti. A s jedne strane, mislim da to nije ušte, ne može da bude uslov, jer je daleko važniji evropski put, ne put u NATO. Dakle, evropski put, imamo konsenzus o tome, a oko NATO-a, pa čak i toga godišnjeg plana za članstvo, nema konsenzusa. To je problem. U Bosni i Hercegovini ništa ne može bez konsenzusa. I stalno insistiranje na tome samo je gubljenje vremena. Dakle, ja nemam neku posebnu ocjenu o tome šta bi se moglo desiti. Ponavljam da se jedno potpuno tehničko pitanje odjednom ispolitiziralo i mislim da je bila greška što je uopće ušlo u proces pregovora i razgovora o jednom potpuno tehničkom pitanju ili tehničkom dokumentu, prvom godišnjem nacionalnom planu koji je urađen u potpunosti u skladu sa ustavnim nadležnostima Bosne i Hercegovine i svih drugih nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini. Stranka Demokratska akcija insistirat će na onome što nalaže zakon, a to je zakon o odbrani, član 84 jasan. Dakle, zakon se može mijenjati samo u parlamentu Bosne i Hercegovine i kako je i ranije dogovoreno, samo konsenzusom, odnosno podrškom partija u parlamentarnoj skupštini. Tina Jelin Dizdar, N1 Sarajevo. A u nastavku Dnevnika još gledajte. Zatvara se ured specijalnog američkog istražitelja Roberta Muellera. Završena istraga, posebni istražitelj Američkog ministarstva pravde u slučaju ruskog uplitanja u američke predsjedničke izbore 2016. saopćio da neće svjedočiti pred Kongresom. Nema saglasnosti između njemačke kancelarke Angele Merkel i francuskog predsjednika Emmanuela Macrona u pogledu izbora novog predsjednika Evropske komisije. Evo i komentara.
Danas namjerno nismo razgovarali o imenima. Imala sam bilateralni razgovor s Emmanuelom Macronom. Nije nikakva tajna da on nije ljubitelj ideje špicen kandidata, ali naravno to je nešto s čim sad moramo živjeti. Jasno je da je Klub zastupnika Europske pučke stranke i Europskih demokrata sada najjača skupina u Europskom parlamentu, no isto tako jasno je da nemaju većinu u ovom sazivu, pa sada moraju poslušati svoj savjet. Složili smo se da danas ne možemo donijeti odluku, no isto tako da želimo to napraviti na način koji će dokazati da smo u stanju biti djelotvorni. Za mene ključno je da ljudi na najbitnijim položajima dijele naš projekt i da se radi o osobama koje imaju što je moguće više karizme, kreativnosti i kompetencije. To je sve. Nemam nikakvih drugih kriterija. Što se tiče 4 nominacije, tu moramo naći ravnotežu. Meni je bitno da imamo rodnu ravnopravnost, da imamo 2 muškarca i 2 žene. Važno mi je da imamo najbolji mogući profil ljudi. Važno mi je da imamo ravnotežu i u smislu političkih sklonosti i geografije. Posebni istražilac Američkog ministarstva pravde u slučaju ruskog uplitanja u američke predsjedničke izbore 2016. Robert Mueller održao je jedino i posljednje obraćanje javnosti u vezi sa izvještajem koji je napisao. On se kaže ponašao u skladu s pravilima te ne može optužiti predsjednika Trumpa za opstrukciju pravde. Također je ponovio dijelove izvještaja koji su vezani uz napore Rusije da ugroze američki politički izborni sistem te da nanesu štetu jednom od kandidata. I pored zahtjeva koje su mu uputili američki kongres i senat, Mueller je rekao kako nakon što njegov ured uskoro bude zatvoren, nema namjeru detaljnije objašnjavati svoj rad. Za njega i njegove saradnike jedino validno objašnjenje onog što se dešavalo tokom predizborne kampanje 2016. je pisani izvještaj na preko 500 stranica teksta koji objašnjava sve detalje istrage. Bilo je razgovora o pojavljivanju pred kongresom. Bilo kakvo svjedočenje u ime ovog ureda ne bi išlo dalje od onog što je rečeno u našem izvještaju. U njemu se nalaze naši nalazi, analize i razlozi za odluke koje smo donijeli. Odabrali smo te riječi pažljivo i naš rad govori za sebe. Ova izvještaj je moje svjedočenje i neću u bilo kakvom svjedočenju pred kongresom dostaviti nikakve informacije detaljnije od onoga što je već javno. Predsjednik Kosova Hašim Tači izjavio je da je Kosovo u opasnosti od nazadovanja jer ga 5 zemalja Europske unije još nije priznalo i nije postalo članica UN-a kao niti ostvarilo viznu liberalizaciju. Dodaje da je Europska unija zatvorila vrata za Kosovo jer se liberalizacija viza još nije desila, prenosi RTK. Danas je Europska unija zatvorila vrata za Kosovo. Zaključili smo sve kriterijume. Prije 3 godine smo dobili preporuku za vize, ali nema odluke, rekao je Tači. Mi smo u situaciji status quo, što za mene predstavlja rizik za regresiju, ali i priliku za nastavak zamrznutog sukoba između Srbije i Kosova. Na horizontu se ne vidi ni jedan faktor koji bi mogao da ubijedi Rusiju da ukine veto kako bi Kosovo dobilo globalno priznanje, kaže Hašim Tači. Portparol KFOR-a, pukovnik Vincenzo Grasso, izjavio je da su vlasti Srbije bile obaviještene da će doći do akcije hapšenja na sjeveru Kosova u utorak 28. maja i da nije bilo iznenađenja. Juče je situacija bila pod kontrolom i konstantno smo je pratili. Imali smo dobru razmjenu informacija i bili smo u kontaktu sa srpskim vlastima, rekao je Grasso za televiziju Prva. Portparol KFOR-a negirao je da je mađarski kontingent KFOR-a pokušao da reaguje tokom akcije, a da je spriječen od komandanata tih snaga. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da predstavnici međunarodne zajednice ne govore istinu kada navode da je vlast u Beogradu bila upoznata sa izvođenjem akcije kosovske policije na sjeveru Kosova i da je to lako provjeriti. Nakon posjete vojnoj gimnaziji Vučić je rekao da je nekih kontakata možda i bilo na dan izvođenja akcije nakon 11:30. Što se tiče retorike o kojoj oni govore, nisu oni nimalo statusno neutralni. Retorika i ono i trikovi su ono čime se oni bave. A evo ja ga pozivam neka kaže koga je obavestio. Pošto juče u jednom trenutku nije htio da se javi ni moj Silović. A onda više mi nismo htjeli da se javljamo. Pa su se opet negdje čuli oko koliko pola 12:00. I to kada sam rekao stupite u kontakt i upozorite ih na to što se dešava na severu. Ali sve vrijeme dok je trajala kriza, dok je bilo najteže stanje, gotovo da kontakta nije bilo. Nije bilo, generalno Silović mi potvrđuje.
prošli put sam rekao lažu, sad ću da kažem ne govori istinu. Eto, to je sve. Premijer Kosova Ramuš Haradina izjavio je povodom pritvaranja ruskog državljanina koji radi za UNMIK, koji je optužen za pokušaj ometanja rada kosovske policije tokom policijske operacije na sjeveru, da će se zakon sprovoditi prema svakome ko pokuša da ugrozi bezbjednost države, prenosi Ekspres. Poštujemo imunitet predstavnika međunarodnih organizacija. Kosovo poštuje njihova prava. Ako jedan od ovih predstavnika ugrozi bezbjednost, mi poštujemo i sprovodimo zakon na osnovu međunarodnih konvencija, rekao je Haradina. A zbog jučerašnje akcije na sjeveru Kosova u Kosovskoj Mitrovici održan je protest. Predstavnici Srpske liste pozvali su građane da se okupe kako bi poslali poruku da se nisu uplašili. Protest je pratio reporter N1 Nenad Božović. Nenade, koje su ostale poruke koje su se mogle čuti na protestu? Da, upravo tako, protest je danas u podne održan ovdje na centralnom gradskom trgu i poruke koje su poslate su da Srbi moraju da ostanu jedinstveni, da se oni ne plaše nakon ove akcije koje su specijalne jedinice ROSU sprovele u nekoliko gradova na severu Kosova i da ono što je najbitnije da ne nasedaju na provokacije. Ono što bih ja sada rekao što se dešavalo u posljednjih nekoliko sati je da je negde oko 16 sati u Zubinom potoku uhapšena službenica kosovske policije koja je radila u graničnoj policiji, ona je odvedena na saslušanje i još uvijek ne znamo da li će joj biti određen pritvor. U ovom trenutku u sudu u Mitrovici šestorica uhapšenih u Zubinom potoku se saslušavaju. Oni su uhapšeni zbog ometanja službenog lica u radu, ali i zbog toga što su postavljali barikade. Malo prije smo čuli i pomenuli ste da je uhapšen i radnik UNMIK-a, reč je o ruskom državljaninu. Danas na protestu Milan Ivanović, direktor KBC u Mitrovici, rekao je da je on zadobio ozbiljne povrede glave, zbog čega je prevezen u Beograd na dalju hospitalizaciju. Inače, ovdje na severu Kosova i u Mitrovici govori se da taj spisak od 27 ljudi nije konačan, već bi on mogao da se proširi na otprilike oko 40 ljudi, najviše policajaca, ali i njihovih saradnika koji bi mogli biti optuženi za mito i korupciju. Ono što mi sada znamo je da tih 19 policajaca koji su uhapšeni se još uvijek saslušavaju. Znamo da je kosovska policija rekla da će oni biti suspendovani, ali ne i nakoliko će im biti određen pritvor. Možemo da zaključimo da je danas situacija u Mitrovici potpuno drugačija i mirnija. Juče je bila napeta zbog višečasovne akcije specijalnih jedinica ROSU. Činjenica jeste da je kosovsko tužilaštvo najavilo nova hapšenja protiv Srba, što znači da neće prestati s ovim brutalnim akcijama i to izaziva opravdani strah među Srbima na Kosovu i Metohiji. Podsjetit ću vas, skoro 10 građana koja su uhapšene u opštini Zubin Potok nemaju apsolutno nikakvo krivično delo niti bilo šta što je moglo da bude izgovor za njihovo hapšenje. Nije redovna situacija da bi mogli da imamo nekakav plan. Dakle, ono što smo dogovorili na sednici kriznog štaba, pošto je aktiviran krizni štab, to je da ćemo bukvalno odluke donositi iz časa u čas. Jer situacija je takva da Priština i dalje najavljuje nekakva hapšenja pod patronatom ili kako oni to predstavljaju, hapšenjem kriminalaca ili organizovanog kriminala. Tako da mi u ovom trenutku ne da ne znamo, ali moramo da pratimo situaciju i nakon odluka koje budu donale Priština i mi ćemo donositi takve odluke, dakle u odluke da sačuvamo pre svega mir, a drugo da sačuvamo srpski narod na ovim prostorima. Da kažemo da je danas na protestu u Severnoj Mitrovici bilo nekoliko hiljada ljudi i Severne Mitrovice i ostalih delova Severnog Kosova i sve vreme dok je trajao protest helikopter je nadletao ovo područje. Iz Kosovske Mitrovice uživo za Dnevnik N1 bio ovo naš reporter Nenad Božović. Policijska akcija na sjeveru Kosova bila je provokacija kako bi se region Zapadnog Balkana uvukao u NATO pakt, izjavio je ruski ministar vanjskih poslova Sergej Lavrov, koji boravi u posjeti Sloveniji. Istakao je da manjak napretka pravi najveće probleme, po time smatra neprovođenje UN-ove rezolucije 1244. Lavrov je optužio vlasti u Prištini da su zauzele liniju konfrontacije. Ruska strana smatra da je u svemu loše i to što se Evropska unija čini nemoćnom da zaustavi aktivnosti kosovskih vlasti na sjeveru Kosova.
kome koriste ovakve provokacije. Oni koji će imati koristi od ovakvih provokacija su oni koji žele od Balkana napraviti zonu protiv Rusije. Da bi se to ostvarilo, sve zemlje regiona moraju biti uvučene u NATO. Vidjeli ste sve šta je urađeno kako bi se promijenilo zvanično ime Makedonije. Sada vidimo da pokušavaju da prisile Srbiju da prizna Kosovo. Ovo bi otvorilo prostor za nove teritorije NATO-a na Zapadnom Balkanu. To je tužno. Nezavisno udruženje novinara Srbije najoštrije osudilo novi napad tabloida Informer na televiziju N1 i ocijenilo da je to još jedna manifestacija beščašća i neprofesionalnosti tabloida koji služi isključivo propagandi vladajuće nomenklature. Informer u svom ustaljenom maniru objavljuje optužnice i potjernice protiv medija i novinara koji nisu po ukusu vlasti i označava ih kao izdajnike ili saveznike opozicionih lidera, navodi NUNS. Tako u tekstu objavljenom na sajtu Informera televizija N1 se po ko zna koji put proglašava za Đilas i pritom joj se podmeće da je optužila Srbe za napad na Rosu na Kosovu. NUNS ocjenjuje da je izvještavanje N1 o jučerašnjim dramatičnim dešavanjima na Kosovu bilo profesionalno i nepristrasno, te da je napad Informera samo nastavak kontinuirane kampanje protiv nezavisnih medija. NUNS će preko svojih predstavnika u Savjetu za štampu tražiti da se to tijelo izjasni o kršenju novinarske etike u tekstu Informera. U nastavku dnevnika još gledajte. Posjetili smo muzej porodice Šarić u Blagaju. Skupljajući autohtone predmete iz davnina koje svjedoče o tradicionalnom životu hercegovačkog kraja, ispunili si svoj san. Muzej uskoro otvara svoja vrata. Za 10. juni zakazana je hitna sjednica Skupštine kantona Sarajevo nakon što sa predstavnicima Federacije Bosne i Hercegovine nije postignut dogovor oko cijene plina. Kolegi Skupštine kantona Sarajevo zadužio je kantonalnu vladu da pripremi detaljnu informaciju o mogućim posljedicama poskupljenja plina na privredu i građanstvo. Također, vlada kantona Sarajevo treba predložiti i mjere kako bi se ublažio financijski udar i zaštitili svi oni koji će biti pogođeni ovim poskupljenjem. Migranti u Bosni i Hercegovini suočavaju se sa novim problemima. Naime, prethodnih godinu i 6 mjeseci imali su snažnu podršku volontera iz svih zemalja svijeta, zahvaljujući kojima su imali 2 topla obroka dnevno, djeca su se obrazovala, a mnogima je bio obezbiđen i krov nad glavom. Ipak vlasti su odlučile da je vrijeme da međunarodni volonteri moraju napustiti Bosnu i Hercegovinu i prestati sa humanitarnim radom, a evo i zašto. Ovo su strani volonteri grupe Aid Brigade iz Europe i Amerike. Svaki dan su kuhali za migrante, pružali im medicinsku pomoć i educirali ih. Od marta prošle godine pripremili su preko 120.000 obroka, podijelili 100 zimskih jakni i vreća za spavanje, a mnogima ponudili i topao dom. Prije nekoliko dana morali su prestati sa svojim aktivnostima. Iako nam više nije dopušteno da pomognemo izbjeglicama u Sarajevu, nastavit ćemo raditi ono što vjerujemo da je pravo negdje drugo. Pružanje humanitarne pomoći ljudima u očajničkim potrebama. Nećemo stati u solidarnosti sa svima onima koji su izgubili svoje domove, porodice i budućnost. Pozdravljamo se sa Sarajevom, gradom koji je postao naš dom. U tom gradu više nisu mogli ostati, smatraju u službi za poslove sa strancima. Pozivaju se na pravila i propise, odnosno zakon. Zakon je jasan i mora se poštovati, smatraju u službi za poslove sa strancima Bosne i Hercegovine. A zakon kaže da strani državljani u našoj zemlji mogu boraviti maksimalno 3 mjeseca. A volonteri iz neformalne grupe Aid Brigade u Bosni i Hercegovini boravili su duže od 1,5 godine i pomagali migrantima. Kažu da je ovo bilo jedino logično rješenje, jer da bi ostali u Bosni i Hercegovini morali bi oformiti nevladinu organizaciju, a kako zakon kaže, nevladinu organizaciju u našoj zemlji mogu oformiti samo građani Bosne i Hercegovine, što oni nisu. Migranti u Bosni i Hercegovini prethodnih mjeseci prošli su sve uslove, prevozili su ih iz grada u grad, preživjeli su zimu pod otvorenim nebom, dočekali proljeće, ali rijetko su gladni bili. Između ostalih, zahvaljujući spomenutim volonterima. U udruženju Pomozi.ba smatraju da su migranti ostali bez snažne podrške. Oni su očajni, blago rečeno, jer oni su radili, pratili migrante od početka migrantske krize na raznoraznim lokacijama i raznoraznim državama i njima je izuzetno krivo što više ne mogu da daju doprinos na teritoriji Bosne i Hercegovine, ali isto tako su jako svjesni njihovih obaveza i poštovanja zakona Bosne i Hercegovine koji prema kojima se oni moraju ponašati, oni su to prihvatili kao jednu činjenicu koju ne mogu promijeniti. Dok strani volonteri odlaze, sve je na domaćim organizacijama. Crveni križ u cijeloj zemlji sve svoje napore ulaže kako bi pomogao migrantima u nevolji, ali lakše je uz pomoć građana.
Prikupljali smo pomoć u odjeći, u obući, čak je neki su građani i namještaj nudili za ove migrante koji su bili smješteni u stanovima u kantonu Sarajevo. Mi smo human narod. Ima, ja vidim individualno da ljudi pomažu, da im kupuju ispred pekara. Naprimjer, migranti stoje ispred nekih prodavnica, oni ne prose. No, nedostatak vjetra u leđa u vidu stranih volontera prognoziraju humanitarnim organizacijama, za migrante će biti osjetan. Nadaju se da migranti u našoj zemlji ipak neće biti gladni. Adi Bebanić, N1 Sarajevo. Nakon zdravstvenih radnika i zanatlija, Bosnu i Hercegovinu počeli su napuštati i policajci. Posao u Evropskoj uniji dobijaju u agencijama za obezbeđenje. Uglavnom zbog ekonomskih razloga, MUP Republike Srpske od početka godine napustilo je desetine policajaca. Priliku za bolju zaradu, ali i usavršavanje, neki su potražili i odlaskom u mirovne misije. U sukobu dvije vojske u Južnom Sudanu juna 2016. godine najviše je stradalo civilno stanovništvo. U pružanju pomoći civilima u kampu Ujedinjenih nacija učestvovala je i Gordana Mitrović, policajka iz Bijeljine. Sjećam se kada smo ujutro otvorili vrata od UN kampa, zatekli smo preko 16.000 ljudi izbjeglica koji su tražili sklonište i zaštitu od UN-a. U mirovnim misijama Ujedinjenih nacija širom svijeta trenutno učestvuje 11 pripadnika MUP-a Republike Srpske. 7 ih je u Južnom Sudanu, 3 je na Kipru i 1 u Kongu. U tom smislu sam kao ekspert za borbu protiv transnacionalnog kriminaliteta pokušao da na najbolji način zastupam Ministarstvo unutrašnjih poslova i da ga predstavim i da pokažem da mi imamo vrlo kvalitetne policajce koji mogu ravnopravno učestvovati sa ostalim kolegama iz svijeta na ovakvim poslovima. Obučeni policajci, tražena su i radna snaga u Evropskoj uniji. Desetine policajaca proteklih godina dali su otkaze i posao našli u jednoj privatnoj firmi za obezbjeđenje u Njemačkoj. Iz ministarstva kažu da sporazumnih prekida radnog odnosa ima, ali da ne prate gdje bivši policajci se naknadno zapošljavaju. To su pojedinačni slučajevi. Ovoj godini možemo da vam izbacimo neke brojeve. Ja mislim da, evo da ne licitiram sada, nisam ih brojao stvarno, jer ni na koji način, kako sam rekao, ne ugrožavaju. Ma ne, to je možda nekih 10-20. Broj policajaca je znatno manji u odnosu na sistematizovana radna mjesta. Posljedica toga je ogroman broj prekovremenih radnih sati koji se ne mogu dovoljno kompenzovati slobodnim danima, upozoravaju iz sindikata. Ono što mora da usledi jeste, dakle, da Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske bude popunjeno sa svim brojem izvršilaca koji su sistematizovani, a da naravno zbog evo takve bezbednosne situacije koje imamo da je možda vrijeme da se preispita i broj sistematizovanih radnih mjesta za policijske službenike. Rad MUP-a nije ugrožen, uvjerava ministar, te navodi da je 325 mladih i obučenih na Policijskoj akademiji počelo sa radom. Najavljuje da će i 300 novih ljudi započeti školovanje, kao i formiranje rezervnog sastava u kojem će biti angažovani ljudi od 18 do 25 godina, koji će također morati proći obuku u Policijskoj akademiji. Anđelka Marković, N1, Banja Luka. Prvi sastanak bio je historijski, a drugi je označio nastavak dobre saradnje. Ocijenili su nakon razgovora u Banja Luci gradonačelnik Igor Radojičić i premijer kantona Sarajevo Edin Ford. U fokusu su bili zajednički projekti iz kulture, privrede, turizma, ali i komunalna te ekološka pitanja koja posljednjih dana posebno brinu građane. Neobično, ali istinito. Političari prioritetno o kulturi, to uz bezuslovnu podršku Sarajeva Banja Luci u trci za Evropsku prestonicu kulture 2024. godine. Smatramo da bi učešće Sarajeva sa određenim projektima, pogotovo sa historijskom paralelom 1984. godine, je 2024. godina 40 godina održavanja Zimskih olimpijskih igara u Sarajevu, koje su globalni događaj, također je bila jedna od sjajnih tema ili teza za aplikaciju. Mi bi iskreno željeli da Banja Luka pobjedi na tom natječaju. Želimo da preko našeg ministarstva kulture, našeg budžeta, naših 14 institucija kulture koje kanton Sarajevo ima, da pomognemo i da pružimo svu potrebnu i finansijsku i infrastrukturnu i svaku drugu podršku.
Banja Luka Mostar te norveški gradić Bodo u finalu su takmičenja za prestonicu kulture Starog kontinenta 2024. Kažete, volio biste da Banja Luka pobjedi na tom takmičenju, no to znači da Sarajevo ovaj put navija za Banja Luka, ne za Mostar? Daj ne kuvajte vas da malo. Evo, Mostar tu možda malo manje šanse ima. Ponovit ću ono što je rekao naš ministar kulture Kurić, bili bi presretni da grad iz Bosne i Hercegovine pobjedi. Odluka o pobjedniku znaće se u septembru. Do tada će dva grada, Sarajevo i Banja Luka, raditi i na pitanjima privredne, infrastrukturne i komunalne saradnje. Snežana Mitrović, N1, Banja Luka. Blagajska Sehara naziv je muzeja kojeg su u porodičnoj kući napravili supružnici Haso i Sabiha Šarić. Skupljujući autohtone predmete iz davnina koje svjedoče o tradicionalnom životu hercegovačkog kraja, ispunili su svoj san. A muzej uskoro otvara vrata svim ljubiteljima starina koji žele da vide bogatu postavku ovog neobičnog muzeja. Ulaz je besplatan. Ne želeći dozvoliti da vrijeme pregazi uspomene njihovih predaka, Sabiha i Haso veliki dio porodične kuće pretvorili su u muzej starina. Dvije prostorije opremili su svojim starim predmetima koje su dugo čuvali, ali i onima koje su kupovali. Od Herceg Novog do Tuzle, kad sam naišao u vožnji jer putujem, pa mi se svidi ovo, svidilo ono i ja sam to onaj... da popunim ovu prostoriju. Skupio sam toga dosta, a ima još toga da skupim, tako da sam uživao i da uživam ja u ovim starinama. Volim starine, što su moji roditelji i moji djedovi to koristili i ja sam to koristio. Muzej su napravili, kažu, čisto iz ljubavi i želje za očuvanjem bogate tradicije, kulture, kao i načina života u Blagaju i Hercegovini. Pa se tako mogu vidjeti tradicionalne sećije, burilo, fijaker, tradicionalna odjeća, opanci, preslica, đerđev za vezenje i brojne druge starine. A Hasina supruga Sabiha muzeju krasila brojnim predmetima koje sama ručno izrađivala. Sve smo mi svojim rukama ove radove koje vidite, ja sam to radila i sad radim. Dopunim nešto što mi je potrebno. A muž je radio sečije, jastuke, on je sve radio što je trebalo drveta da se uradi, karmenom što se radilo. Svi predmeti su im dragocijeni, a Sabiha izdvaja one koje je koristila njihova porodica, te stan za tkanje ćilima koje je posjedovalo skoro svako domaćinstvo. Naprimjer, ja kad sam došla za svog muža, udala se, bili su ti ormari starinski, bio je fijakeš, pored bila je dagara, koja se koristila svako jutro. Nevjesta je bila, morala ustati ranije pa je napraviti kafu, pa staviti, pa se kafa pila dugo. Na onim indarima se sjedilo. To je bilo sve gore na spratu, ali mi smo sad to prenijeli ovdje, ovaj dole, prvi dio kuće. Iako muzej još zvanično nije otvoren, svako malo neko pokuca na ova vrata. Među posjetiocima njihovog kućnog muzeja već sada se nađe veliki broj turista koji s velikim zanimanjem, ali i oduševljenjem obilaze Blagajsku Seharu. Ulaz je besplatan, a svi gosti se mogu osvježiti sa bihinim sokom od cvijeta kadulje te probati čuvenu hercegovačku smokvaru. Dženana Kamenić-Puce, N1 Blagaj. Stigli smo i do vremenske prognoze. Sutra se očekuje promjenljivo do pretežno oblačno i svježije vrijeme uz povremenu kišu i pljuskove. Više u prognozi Milica Tadić. Oblačan, tmuran i kišovit dan je za nama. Ciklon iz oblasti Sredozemlja koji je uslovio nestabilno vrijeme od sredine dana je u postepenom slabljenju. Zato će padavine iz sata u sat biti sve rjeđe. Slaba kiša padaće jedino na jugu i krajnjem zapadu, dok će u ostatku zemlje noć biti suva i umjereno oblačna. Slično vrijeme ostaće i tokom jutra. Od sredine dana se međutim očekuje lokalni razvoj oblačnosti. Zbog toga će u poslijepodnevnim satima kiša i pljuskovi biti izvjesni u većini predjela. Što za strujanja tiče, na sjeveru će duvati umjeren sjeverozapadni vjetar. U Hercegovini će vjetar biti južnog smjera i duvaće uglavnom slabim intenzitetom. Noć pred nama bit će svježa, ponegdje i prohladna. Minimalna temperatura kretaće se od 6 do 12 stepeni. Sjeverno strujanje donijeće i svježi vazduh sjevernim predjelima. Najviša dnevna temperatura kretaće se od 10 stepeni na sjeverozapadu do 18 na sjeveroistoku. U Hercegovini će biti malo toplije sa temperaturom oko 19-20 stepeni.
Vlažan i nestabilan vazduh zadržat će se i narednih dana iza naših predjela. Zbog toga ćemo svakodnevno imati i kišu i pljuskove posle podne. Sa sjevera će nastaviti da pristiže hladni vazduh, pa će sve do nedjelje biti svježe za ovo doba godine. Od nedjelje zatim postepeno toplije, ali i dalje nestabilno. Toliko o vremenu, hvala na pažnji. Dnevnik je završen, sve aktuelnosti pratite i dalje na našem portalu n1info.com. Hvala vam za pažnju i prijatno večer. Doviđenja.